Institut Tamiš Pančevo osnovan je pre više od 6,5 decenija kao poljoprivredno-stručna služba. Krajem 2022. godine dobija akreditaciju od strane Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija i prerasta u Istraživačko-razvojni institut. Ministarka dr. Jelena Begović obišla je laboratoriju ovog instituta u kojima se ispituje zemljište, kvalitet semena, hrana za životinje i rade razne druge analize. To je bila prilika i za razgovor sa mladim istraživačima koji ovde rade svoje doktorate i vide institut Tamiš kao mesto za razvoj karijere. Svi smo svesni da sada sa globalnim izazovima bez nauke, bez dodatnog znanja, nećemo moći ni da razvijamo poljoprivredu. I zato su nam jako bitni instituti koji se bave poljoprivredom i koji zaista nauku primenjuju u svakodnevnici koja uopšte nije laka, klimatske promene, različiti geopolitički događaji, svi oni utiču na poljoprivredu. U institutu Tamiš trenutno radi 14 istraživača i 7 doktora nauka. Jačat ćemo inovativnu snagu instituta i to pre svega kroz ulaganje u istraživačku opremu i u naše ljudske kapacitete, a sve sa ciljem čvršće saradnje sa privredom i stvaranja okruženja koje je povoljno i poželjno za rad mladih istraživača i za efikasniju primjenu naučnih rezultata u privredi. Hrana mora biti sigurna, kvalitetna, raznovrsna i u dovoljnim količinama. To je veliki izazov za svaku zemlju i zato su nam važni jaki naučni instituti koji su posvećeni razvoju poljoprivrede, poručila je u Pančevu ministarka Begović.